Dobro večer, pošteni gledaoci, ovo je Infoblog. Ja sam Kristijan Takač. Za početak, vesti koje su obeležile današnji dan. Lažna dojava o bombi u Trgovinskom sudu. Policija za kratko vreme pregledala zgradu, a za počiniocem se traga. Predstavnici opštine počeli obilaske lokalnih preduzeća. Prvi domaćin, firma Loher, koja zapošljava 320 radnika. Subotica Gas potpisao ugovor sa vladom Srbije. Ovo preduzeće zvanično dobija licencu za distribuciju gasa. Klasici evropskog filma ponovo pred Subotičanima. Fokus fondacije u naredna 4 meseca prikazuje najbolje ostvorenja iz istorije ovih kinematografija. Danas je nepoznata osoba u prepodnevnim satima nazvala Trgovinski sud u Subotici i saopštila da je u zgradi suda postavljena bomba koja će eksplodirati za sat. Nakon dojave, svi koji su se tada zatekli u sudu su izvedeni napolje i na lice mesta je izašla specijalizovana ekipa policijske uprave koja je obavila detaljan pregled zgrade i utvrdila da je dojava lažna. U vreme dok je radila specijalna ekipa subotičke policije, niko nije smeo da uđe u prostorije suda, a nakon pregleda pomenuta institucija je nesmetano nastavila sa radom. U toku je intenzivan rad na identifikaciji osobe koja je uputila pretnju. Danas oko 9 sati 55 minuta stigla je dojava na telefonski broj Trgovinskog suda u Subotici. Muška osoba se javila da je podmetnuta bomba u zgradu suda i da će ista eksplodirati za nekih sat vremena. Prekinuta je veza i nakon 10-15 sekundi ponovo se javila jedna osoba, muška. Ne bismo znali reći da li je ista osoba, koja je javila da će bomba da eksplodira za 30 minuta i da ćemo svi odleteti u vazduh. Lokalne samouprave posetili su danas nemačku firmu Loher u našem gradu. Nakon promene lokacije, u ovoj firmi stvorila se potreba za većim brojem radnika. U hali površine 13.000 kvadratnih metara radi oko 320 radnika. Do kraja godine očekuje se povećanje broja radnika na 400, a do kraja 2008. godine Loher će imati 530 radnika. Tokom posete, direktor subotičkog Lohera Ištvan Sekula upoznao je predstavnike lokalne vlasti sa proizvodnim procesom. Proizvodnja vetrogeneratora u ovoj firmi ni za osobe ženskog pola nije nepoznanica. Bez obzira na uspeh ove firme, problemi su neizbežni. Osnovni problem je, mi bi voleli da već ovaj zona izvanično bude ovde, na ovoj lokaciji, znači sve uslovi su za to postoje. Mi smo morali izvaditi kompletne mašine i slobodne zone, samo zbog toga što nije tu. Od maja prošle godine čekamo da se povoljno reši u našu korist i nadam se da će to biti u redu. Cilj posete bio je upoznavanje delegacija lokalne samouprave sa stanjem u preduzeću, kao i sa mogućnošću otvaranja novih radnih mesta. Predsednik opštine Geza Kučera okarakterisao je Loher kao perspektivnu firmu i napomenuo da je tokom obilaska pogona čuo mnoge predloge o kojima treba razmisliti. Danas ste bili tu sa mnom i čuli ste neke veoma dobre ideje, posebno ideje koje se odnose na zaštitu čoveka okoline, na iskorišćavanje nekih resursa, posebno kod obnovljivih energija. I sve te primedbe smo mi pribeležili i pokušat ćemo da povežemo i one dobavljače subotičke koji mogu biti potencijalni saradnici ove firme i na taj način otvoriti nova radna mesta. U ovoj firmi dnevno se proizvede 12 vetrogeneratora. Loher samo u Nemačkoj ima 9 fabrika, a osim toga posluju u Indiji, Kini, Americi i Rusiji. Ova firma ugled je stekla proizvodnjom električnih mašina, reduktora, spojnica, mlinova i generatora za vetar. Delegacija lokalne samouprave nastavit će sa posetama subotičkim firmama. Sutra počinje isplata novčane naknade za nezaposlena lica koja su ostvarila ova prava za septembar, saopštili su u subotičkoj filijali Nacionalne službe za zapošljavanje. Isplata se realizuje na šalterima pošta.
Javno komunalno preduzeće Subotica Gas potpisalo je ugovor o poveravanju delatnosti sa vladom Srbije, koju je predstavljalo Ministarstvo rudarstva i energetike. To znači da Subotičko preduzeće, pored još 18 u zemlji, ispunjava sve uslove za distribuciju gasa i za dobijanje licence. To je otprilike polovina svih distributera koji se bave ovom delatnostju. Očekujemo da će se u narednom periodu rešiti sudbina i ostalih. Neki će dobiti licencu, neki neće. A mi koji smo potpisali ugovor, praktično ostalo je da uplatimo još takse za obavljanje te delatnosti i nadam se da će biti upriličen jedno svečano uručenje licence, da kažem, distributerima koji su ispunili uslove. Da bi ispunili ove uslove, mi smo u zadnjih godinu dana puno toga odradili, počnevši od sticanja određenih, da kažem, stručnih kvalifikacija za radnike, za inženjere i dokazivanja određenih parametara, prije svega tehničkih, o postojanju projektne dokumentacije, o izvršenim tehničkim prijemima i o kvalitetu i standardu rada. To je vrlo ozbiljna stvar, jer svi oni koji ne ispune ove uslove će praktično izgubiti pravo da se bave tom delatnošću i odnosno bit će pripojeni nekom od distributera gasa. Od 1. jula najverovatnije će se primenjivati novi tarifni sistem koji će određivati cenu gasa. Agencija za energetiku Republike Srbije ima jedan radni zadatak da odradi nove tarifne sisteme kako za transport gasa na visokom pritisku, tako i za lokalne distributere, odnosno za transport gasa na niskom pritisku. Mi smo u toku davanja svih neophodnih relevantnih podataka za formiranje cena i najava je da će od 1.7. biti završena kompletna obrada svih tih prispelih materijala i da ćemo od 1.7. praktično imati način formiranja cena na nivou vlade Republike Srbije. To je jedna značajna novina jer se izmešta formiranje cena sa opštinskih nivoa na republički nivo uz primjenu usvojenog tarifnog sistema, tako da je to jedna problematika koja će biti centralno rešena jedinstveno za celu Republiku Srbiju. Koji su planovi za ovu godinu? Mi smo u naš plan stavili investiranje u mesnu zajednicu Zorka, mesnu zajednicu Kelebija, gde planiram da izradimo kompletnu distributivnu gasovodnu mrežu. Isto tako stavili smo u naš plan i uređenje poslovnog prostora. I to su nam tri, da kažem, osnovne investicije. Osim ovih investicija imamo i neke poslove koje očekujemo da će se realizovati. To je prije svega spuštanje magistralnog voda u ulici Filipa Kljajića, gde bi trebalo definitivno da Zavod za urbanizam i Zavod za izgradnju grada potpiše ugovor koji smo njim poslali i da taj posao realizujemo u ovoj godini. I očekujemo realizaciju izgradnje magistralnog gasovoda za industrijski park na relaciji kasarne, gde treba da stvorimo preduslove za buduću izgradnju. Na današnjoj vanrednoj sednici Skupštine akcionarskog društva Subotičke novine za novog generalnog direktora imenovan je Branko Buljovčić, za glavnog i odgovornog urednika Tanja Milošević, a za predsednika upravnog odbora Milovan Nedeljkov, novinar iz Novog Sada. Vanrednu sednicu akcionara inače sazvao je većinski vlasnik subotičkih novina Rajko Stojnić, a na osnovu najnovijih zaključaka Skupštine opštine Subotica da se ne sme dozvoliti ugrožavanje opstanka ovog medija koji ima poseban značaj i dugogodišnju tradiciju u informisanju građana Subotice. Stojnić je najavio novu koncepciju lista sa stranama na hrvatskom i mađarskom jeziku i novu bitku za povećanje tržišta. Najveći problem zaposlenih jesu zaostale zarade od oktobra prošle godine. Stojnić je obećao da će čim inspekcija rada Subotičke opštine završi svoj deo posla, zaposlenima u Subotičkim novinama biti isplaćena sva dugovanja. U plavoj sali gradske kuće polaznici seminara Unapređenje poslovanja primjenom informacionih tehnologija i interneta održali su prezentaciju projekata. Kurs je organizovan u okviru američkog projekta Cisco, a namijenjen je za zaposlene u lokalnoj samoupravi kao i javnim i komunalnim preduzećima. U Subotici je kurs pohađalo 16 polaznika, a cena je iznosila 250 evra po učesniku, s tim da su sektor zdravstva i opštine dobili po jedno mesto gratis za pohađanje kursa. Kurs su platila preduzeća i firme u kojima rade polaznici. Cilj kursa je da se u javnom sektoru i u razvoju malih preduzeća unapredi korišćenje informacionih tehnologija i interneta, kao i da se u buduće primjene pomenute tehnologije u nekim projektima koji su bitni za preduzeća u kojima polaznici rade. Dakle, jedan javni sektor koji bi
iz ovih projekata mogao da, iz ovih ideja nastalih na ovom projektu, mogao da pokrene projekte vezane za unapređenje poslovanja, za jednostavno bolji servis građana, za brži protok informacija, brže i lakše dobijanje usluga. Srbija je prva zemlja u okruženju gde se primenjuju CISCO programi, a Subotica zauzima drugo mesto kao opština. Želja organizatora je da se pomogne razvoj lokalne uprave. Ono što raduje jeste da je ovaj kurs nastao u rezultatu procene da naša zemlja predstavlja jedno rastuće tržište za ovakve tehnologije i da se očekuje značajnija primjena ovih tehnologija u svakodnevnom poslovanju. Opština je u obavezi da se založi za realizaciju projekata koji su danas prikazani, rekao je Anišić. On dalje objašnjava da će se u buduće videti da li će se ti projekti finansirati u okviru budžetskog planiranja ili na neki drugi način. Pripadnici policijske uprave u Subotici lišili su slobode i zadržali 18-godišnjeg Branislava J. i 20-godišnjeg Dejana S., obojice iz Subotice, zbog postojanja osnovane sumnje da su izvršili krivično delo razbojništva. Oni su osumnjičeni da su 18. januara oko 20 sati i 30 minuta pratili maloletnog RK u nameri da mu otmu mobilni telefon. U Harambašićevoj ulici osumnjičeni su sustigli maloletnika, ugurali ga u dvorište škole Lazar Nešić i oborili ga na zemlju. Dok je Branislav držao dečaka, Dejan mu je iz džepa uzeo mobilni telefon, nakon čega su pobegli u nepoznatom pravcu. Oni su ukradeni telefon prodali, a novac potrošili. Osumnjičeni su saslušani u prostorijama uprave u prisustvu svojih advokata, nakon čega su smešteni u okružni zatvor u Subotici. Policija nastavlja rad na utvrđivanju celokupne kriminalne aktivnosti Branislava i Dejana, jer se osnovno sumnja da su njih dvojica izvršili još nekoliko istih ili sličnih krivičnih dela. Disno Tor i Prelo naziv je likovne poetske knjige koja je sinoć predstavljena u Kulturnom centru Bunjevačko kolo. Autorke ove interesantne knjige su Nedeljka Šačević i Cilika Dulić. Knjiga je pisana ikavicom, a u slici i stihovima predstavlja nekadašnji običaj svinjokolja. Sinoć su se mnogi posetioci ovog neobičnog prela prisjetili svoje mladosti i detinjstva. Autorka stihova Nedeljka Šarčević pre 25 godina ih je napisala i tek sada osjetila potrebu da ih objavi. Ideju mi je dao moj, nažalost, pokojni suprug koji je živeo na Salašu i on je tamo to i doživljavao i naravno kad smo se mi uzeli, on je uvijek o tim stvarima meni pričao. Meni je to bilo vrlo zanimljivo i ti običaji svi, budući da sam ja rođena na Paliću, koji je sasvim drugi ambijent u odnosu na Salaš. Dobar je spoj ilustracija sa stihovima. Slikom je propraćeno sve što je napisano. Ova knjiga zove na veselje. Autorka slika Cilika Dulić, koja je dugo živjela na Salašu, znala je oslikati svih 45 stihova. I meni je bilo jako drago kada je mene Nedeljka pozvala i pitala da li ja to mogu da uradim. Pa ja sam odrasla na Salašu, ja sam taj distributor preživila sam dok sam bila mala još, a i kad sam došla već, ja sam sad 73 godine, i kasnije i mi smo pravili, tako da je kod nas isto dosta velika familija bila i bilo je puno i tako da meni to nije bilo teško napraviti, ja sam to već imala pred očima. Na 32 stranice očuvana je kulturna baština za buduće generacije. Prelo je proteklo u izuzetno lepom raspoloženju uz mnogo gostiju, žmara, divenica, slanina, fanaka i neizbežnog vina. Zbog velikog interesovanja, Fokus fondacije od danas ponovo počinje sa prikazivanjem dela majstora evropske kinematografije. Ciklus klasici evropskog filma bit će nastavljen predstavljanjem najvažnijih filmova iz istorije kinematografije nastalih u Evropi, kolevci filmske umetnosti. Ciklus će trajati puna 4 mjeseca, a filmovi će biti prikazivani svakog petka sa početkom u 19.30 u amfiteatru Otvorenog univerziteta. Evropski filmovi oduvek pokazuju drugačiju sliku sveta od holivudskih filmova. Kinematografija starog kontinenta prožeta je umetničkim lepotama, ali prikazuje i realnost. Ovi filmovi bave se temama bližim čoveku i prikazuju ljudske emocije. Subotičani su zadovoljni ciklusima evropskog filma koje im priređuje Fondacija Fokus i nadaju se da će ih biti sve više. Mislim da je potrebno i prethodnih par puta kada
je peka, pošto filmove, ja sam išao da gledam i stvarno je bilo zanimljivo, jer se stvori posebna atmosfera. Ljudi koji dolaze tamo, posle toga idu da se druže, razgovaraju o tim filmovima i često filmovi budu, ili bilo koji pojedinačni film, bude motiv za dobar razgovor i druženje. Nebitno, ono dalje evropski, hollywoodski, čiji god da je, kratkometražni, dugometražni. Ako je film dobar, znači apsolutno je nebitno, a evropski film ne mora da bude loš. Uvek sam više za evropski film nego za Hollywood u principu. Jeste nisko budžetni i sve, ali čak i lepo bilo, beše Palički festival je evropskog filma. Za razliku od većine filmskih serijala, organizovanih po žanrovskim, autorskim ili geografskim celinama, pred Subotičanima je nesumičan izbor koji ima za cilj da predstavi raznovrsnost evropske filmske baštine kroz dela nekih od najznačajnijih autora. Fondacija Fokus tvrdi da evropski filmovi treba da služe za kulturno uzdizanje, ali i za kvalitetnu zabavu. Evropski film je svakako drugačiji od onih filmova kojima smo svaki dan, možemo reći slobodno, obasuti sa televizijske ekrane i u redovnoj klasičnoj bioskopskoj ponudi. Oni su prosto drugačiji, pozivaju na razmišljanje, oni su provokativniji, neki filmovi su valja istaći bili čak i zabranjeni u nekim državama, su izuzetno slobodno preispitivali neke fenomene koje su obeležavali to doba. Subotičani će naredna 4 meseca imati prilike da pogledaju neke od filmova najvećih evropskih reditelja, koji nisu popularizovani, ali i tekako zaslužuju pažnju. Oni željni kvalitetnog filma, ovo ostvarenje mogu gledati svaki petak od 19.30 u amfiteatru Otvorenog univerziteta. A zbog radova na elektroenergetskim objektima, sutra će od 7 do 14 sati bez struje ostati potrošači na Paliću, na Kanjiškom putu, od omladinskog naselja prema Šupljaku, u naselju Šupljak i Ludoškom šoru. U nastavku sportske informacije. U utakmici 13. kola prve lige za odbojkaše, sinoć u prelepom ambijentu hale sportova, igrači Spartaka pobedili ekipu Beogradskog Partizana rezultatom od 3:1. Jedna izuzetno teška utakmica sa puno preokreta, taj drugi set gde smo napravili možda najveću oscilaciju tokom celog meča. Da je Partizan to znalački iskoristio i dobio taj set sa velikom razlikom. Ali samim tim čestitao i svojim igračima u trećem setu, gde smo se vratili i zaigrali na kako znamo. U narednom 14. kolu Sparta gostuje u Požarevcu, gde će odmeriti snage sa ekipom Mladi Radnik. Odbojkašice Spartaka sutra u hali sportova od 19. časova igraju protiv ekipe Dinama iz Pančeva u 14. kolu Prve savezne lige. Stonoteniseri Spartaka u nedelju 18. februara ugostiće ekipu Partizana. Meč će se odigrati u sali osnovne škole Žarko Zrenjanin sa početkom u 12. časova. A vreme sutra oblačno i hladnije. Meteorolozi za sutra predviđaju pretežno oblačno i hladno vreme. Moguća je slaba kiša. Duvaće zapadni vetar dok će pritisak biti oko normale. Jutarnja temperatura će iznositi 2, a maksimalna dnevna 5 stepeni po Celzijusu. Biometeorološke prilike će biti povoljne. Većina bi ljudi nakon mirnog sna trebalo da se osjeća dobro, a poteškoće uzrokovane vremenom ne očekuju se ni kod hroničnih bolesnika. Na kraju infobloka još jednom najvažnije vesti. Lažna dojava o bombi u Trgovinskom sudu. Policija za kratko vreme pregledala zgradu, a za počiniocem se traga. Predstavnici opštine počeli obilaske lokalnih preduzeća. Prvi domaćin firma Loher, koja zapošljava 320 radnika. Subotica Gas potpisao ugovor sa vladom Srbije. Ovo preduzeće zvanično dobija licencu za distribuciju gasa. Klasici evropskog filma ponovo pred Subotičanima. Fokus fondacije u naredna 4 meseca prikazuje najbolje ostvarenja iz istorije ovih kinematografija. Poštovani gledalci, pratili ste Infoblog. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz program Juveko televizije.